prvo kolo Stonoteniske lige Srbije donelo je i gradski derbi. Ekipa Stenesa ugostila je Zrenjaninski Banat. Gradski derbi zrenjaninskih superligaša opravdao je očekivanja. Stariji, iskusniji i kvalitetniji sastav Banata savladao je svoje drugare iz Tenesa rezultatom 4-1 i tako na triumfalan način otvorio novu sezonu. Dobar otpor pružio je i nominalni domaćin, ali protiv aktuelnog šampiona države ništa drugo sem skupo prodane kože i časnog poraza se nije ni očekivalo. U prvom okršaju te večeri Marko Popović nije mogao da ništa bolje uradi protiv favorita na papiru Marka Petkova, koji je slavio sa 3-0, a jedini mali problem sa svojim rivalom imao je u drugom setu. Sve ostalo je prošlo očekivano. 11-6, 12-10 i 11-8 bilo je dovoljno za prvi poen Banata. Duel bivših saigrača i drugara Slobodana Lugonje i Ilije Majstorovića protekao je u veoma kvalitetnom stonom tenisu. Publika je uživala, a kapiten Stenesa je namučio kapitena šampiona države. Majstorović jeste slavio pobjedu sa 3-0, ali je Lugonja ostavio odličan utisak. 16-14, 11-9 i 11-8 bilo je dovoljno za 2-0 u partijama. Treće odmeravanje snaga donulo je duel Pero Tepić-Nikola Strugarević. Slavio je reprezentativac Srbije iskusniji Strugarević, koji je samo u prvom setu naišao na očekivani otpor. A onda je dodao gas i slavio sa 3-0, 11-9, 11-6 i 11-5. Najbolji meč te večeri u Madisonu viđen je u okršaju Marka Popovića i Ilije Majstorovića. Prelepi potezi, dugi poeni i pre svega preokreti rezultata obeležili su jednu sjajnu stonotenisku predstavu za koju je bilo potrebno dva raspoložena igrača. A tako i bilo. Početak je obeležio kapiten Banata Majstorović, čija je bolja igra upravo njemu donela i vodstvo 2-0, posle 11-8 i 13-11. Mnogi su pomislili da je ovo kraj, ali tako ne misli Popović, koji u nastavku igra kao u transu i osvaja naredna tri seta, 15-13, 15-13 i 11-6, i slavi se neverovatnih 3-2 uz potvrdu da je važan šaf u ekipi Stenesa. Ipak, kako se mogli pretpostaviti, Pero Tepić nije mogao da zaustavi zahuktalog Marka Petkova, koji je pre svega bio raspoložen za igru, a i pravio je jako malo grešaka u sva tri seta. Triumf Petkova rezultatom 3-0 je očekivan, 11-3, 11-9 i 11-6. Bilo je dovoljno za konačnih i više nego zasluženih. Stenes 1, Banat 4. Sigurno da je meč bio veoma kvalitetan, oni su bili favoriti od samog početka. Mi smo dali sve od sebe, debitovao je Pera Tepić, prvi put igrao za Stenes. Pa mogu biti generalno zadovoljan i našom igrom i borbom, s obzirom da je bio prvi meč ove sezone. Spremamo se za naredne mečeve i to je to. Nadamo se da ćemo se što bolje pripremiti. Sledi gostovanje Adi, šta možemo očekivati? Pa protiv Rade idemo naravno na pobjedu. Oni su tu negde i favoriti, sa njima je borba za taj prvi deo tabele. Očekujemo pobedu i nadamo se što boljim rezultatom. Možda je dobro što je prvo kolo odmah sa Stenesom, da vidimo kakvim smo formama. Meč je bio na zadovoljavajućem nivou, s obzirom da je početak. Možda je malo mogao biti malo veći pritisak od strane Stenesa, ali kao što sam rekao, početak sezone i idemo za naredni meč. Sledi gostovanje ekipi Temerinu, favorite ste. Tako je. U većini mečeva ćemo biti favoriti ove sezone. To treba opravdati. Naravno, u svaki meč ući maksimalno ozbiljan. Imamo četiri podjednaka igrača u ekipi. Đole, Strug, Ilija i ja. Trenira tu da odredi ko će igrati. Nama je da damo maksimum i da probamo za početak da uđemo u play-off, a na kraju i da uzmemo titulu. Škola šampiona, škola stonog tenisa, budi ti deo najboljih. Stonoteniski klub Stenes u saradnji sa Avio Parkom Zrenjanin organizuje školu stonog tenisa. Svakog radnog dana od 18:30 do 21:00. Takođe, postoji mogućnost rekreativnog igranja ping-ponga. Više informacija na telefone 023 31 01 671 i 060 14 94 625.